Uz prigodno posluženje i molitvu, Gradski odbor Srpske demokratske stranke Prnjavor proslavio je krsnu slavu Svete apostole Petra i Pavla Petrovdan u mjesnoj zajednici Drenova. Veliki broj okupljenih dokaz je uzajamnog povjerenja, ali i podrške koju ova stranka daje svom narodu, kako u Prnjavoru, tako i širom Republike Srpske, ističe predsjednik Gradskog odbora SDS-a Milan Petrović. Petrović je podsjetio da na ovaj veliki praznik SDS proslavlja i dan nastanka, ali i opstanka već 34 godine, uprkos brojnim nedaćama. Strani moćnici potpomognuti sa domaćim ovdje političarima predvođenim Savezom nezavisnih socijaldemokrata pokušali su na sve moguće načine da ugase Srpsku demokratsku stranku. Jedino im smeta taj prefiks srpska, a dok je god naroda, dok je god ljudi koji vjeruju u Republiku Srpsku, vjerovaće i u Srpsku demokratsku stranku. Ja odgovorno tvrdim da će Srpska demokratska stranka naživjeti sve nas i biti uvijek na raspolaganju građanima Republike Srpske. Kao državotvorna stranka, SDS je zadržao sve vrijednosti u duhu pravoslavlja, istakao je zamjenik predsjednika Gradskog odbora SDS-a Milan Aleksić. Hvala dragom Gospodu Bogu, nakon 34 godine mi ovdje u Drenovu imamo priliku i tu čast da zajedno sa našim sugrađanima iz Prnjavora, iz naših okolnih mjesnih zajednica i okolnih opština proslavimo našu krsnu slavu. Uz prigodno posluženje, uz molitvu i uz sam blagoslov dragog Gospoda Boga nadamo se da je Srpska demokratska stranka da će se vratiti na mjesto gdje joj pripada, a svakako neko ko je osnovao Republiku Srpsku, koju je stvorio, zaslužuje da je vodi. Ovu političku partiju odlikuje 34 godine beskompromisne politike i beskompromisnog odnosa prema Republici Srpskoj i srpskom narodu, poručuje predsjednik SDS-a Milan Miličević. On je podsjetio da je SDS jedina politička partija koja baštini ista znamenja od postanka, istu himnu i trobojku, te je ovakav politički kurs ujedinio članove stranke i pripadnost se pretvorila u porodičnu tradiciju. Nećete naći nijednu političku partiju u Republici Srpskoj sa srpskim predznakom, a da ima recimo 3 pa i 4 generacije članova Srpske demokratske stranke. To je ono što je prepoznato u javnosti i zbog čega smo nakon svih tih nedaća sve jači i jači. Niko ne bi vjerovao recimo da ćemo ponovo poslije 34 godine biti pod oštrim sankcijama međunarodne zajednice, da ćemo biti na pragu praktično zabrane djelovanja, ali smo išli uvijek 3 koraka naprijed i zahvaljujući ljudima koji to cijene, a to su članovi i simpatizeri Srpske demokratske stranke, evo i danas u Prnjavoru, i juče u Tesliću, i prekjuče u Foči, i dan prije toga u Brčkom, imamo tu pozitivnu atmosferu, puno energije za promjene u Republici Srpskoj. Miličević je istakao da oni koji su ginuli za Srpsku sigurno nisu željeli ovakav sistem kakav vodi Milorad Dodik i SNSD, te je cilj SDS-a da vrati i ostvari san o Srpskoj kakav su sanjali oni koji su za nju dali živote.